Zdravo, zdravo. Da se ministar posle jednog vrlo arogantnog nastupa, gledajući nas sve sa visine kao mrave, zaletio na jednog učesnika ovog protesta i vjerovatno je fizički obračun spriječilo samo njegovo lično obezbeđenje. Čovjeka čitanira neko svoje nova demokratija, luča demokracija. Okupili su se da traže bolje uslove rada, no zahtjevi su ostali u sjenci žustre rasprave i uvreda na račun ministra unutrašnjih poslova. Gospodine Arsiću, vaše kriminalne aktivnosti koje vi radite sjedeći u fotelji ministra unutrašnjih poslova prevazilaze sve mjere dobrog ukusa. Bilo čega da... Opet samo politikanska priča. Dajte papir samo jedan... Ko nas šalje? Oni koje ste zastupali, koji niste smeli da se pobunite 30 godina. Nije tačno. Primali ste duplo manje u platu. Sad mi pušite da završim. Ajde, izvoli. Primali ste duplo manje u platu. Glas vam se čuo nije. 7 godina nosite po cijepane uniforme, glas vam se nije čuo. Sad kad smo mi obezbijedili sve preduslove, napravili pravilnik i uredbu, obezbijedili sestra, sad se brinete za uniforme. 7 godina po cijepane nosite. Rmadić mu je odgovorio da se bunio i prethodnih 27 godina, te da i sada trpi torturu jer je raspoređen na rad 250 km od mjesta prebivališta. Ja sam stradao i u prošlom režimu, stradam i u ovom sad. I vidim da nema razlike između njih i vas. Kako stradate? Tako što primate platu, ne dolazite na posao. Tako stradate. Protest je, kako je ranije saopšteno, organizovan zbog nedostatka mladog kadra i preopterećenosti policijskih službenika, a imali su zamjerke i na zapošljavanje. Raspisivanje javnih oglasa namještenih za svoje partijske drugove, gdje eliminiše hrabre, časne, dugogodišnje policajice Crne Gore, ne dozvoljava im da napreduju. Iako su mu poručili da nije poželjan na protestu, ministar se vratio na skup i pratio zahtjeve sindikata. Da bi sistem bio funkcionalan, mi moramo raspoređivati policijske službenike i van mjesta stanovanja. A za zapošljavanje novih službenika, Adžić kaže da se prvo moraju sprovesti provjere, što je posao koji ne zavisi samo od MUP-a i još jednom apelovao na nedostatak policijskog kadra.